Ja prvo moram reći da kod ove prethodne tačke dnevnog reda nisam očekivao da ćete glasati protiv hitnog postupka. Jer ste na početku ove sjednice predložili nam obavijest sa kolegija o tome da ćete poslati zahtjev za ubrzano dodjeljivanje kandidatskog statusa Bosni i Hercegovini. Računao sam nakon što ste to uradili na početku sjednice da će sad ovi ključni evropski zakoni da idu. Međutim, očigledno želite da varate i BH javnost i cjelokupnu evropsku javnost. Evo imate zakon o VSTV-u. Nadam se da ćete barem ovo podržati. Usvojen je u predstavničkom domu. Predložen je od strane vijeća ministara Bosne i Hercegovine, gdje imate parlamentarnu većinu i barem očekujem da ovo sada ne odbijete. Podsjećam, danas je 24. marta, 14. marta, dakle prije 10 dana na hitnoj sjednici, ja sam vam predlagao i tada ovdje, pa ste odbili da to uvrstimo i da zaista to ipak je to deklarativno opredjeljenje za Evropsku uniju, jer da je deklarativno pokazuje vaše glasanje. U Evropsku uniju se ne ide sa praznim parolama da želite tamo, već sa usvajanjem konkretnih zakona, sa usvajanjem konkretnih principa i standarda, ali to se ovdje očigledno ne događa. Nadam se da neće biti po znacima navoda proklizavanja, barem kada je ovaj zakon u pitanju.